obe zemlje, s tim što je naravno razlika ogromna u tome što je Mađarska u NATO paktu i u Evropskoj uniji, za razliku od Srbije, su se vodile kao zemlje bliske Putinu ili naklonjene ruskoj policiji. Čini mi se da se prostor za tako nešto u Evropi drastično smanjio. Drugim rečima, Evropa je danas u jednom gotovo neverovatnom jedinstvenom bloku u otporu čitava Evropa, znači zemlje koje nisu članice NATO pakta, kao na primjer Švedska i Finska, koje u otporu ovome što ovoj agresiji, ovome ratu koje i uništavanju i rušenju Ukrajine koje čini Putin. Tako da na vaše pitanje mogu jedino da odgovorim da Evropa neće u ovom trenutku tolerisati mnogo iskakanja iz te politike i to je pre svega problem za Vučića. Kad se napravi vlada za mjesec i ne znam koliko, on će morati da verovatno uvede sankcije Rusiji ili da svakako učini neke druge gestove koje će pokazati da on više nije blizak Putinu i ruskoj policiji u ovom trenutku, što će biti vrlo mučno i teško za Vučića, jer je njegovo biračko telo verovatno najvećim delom jako naklonjeno Putinu, pa verovatno i podržava ovaj rat u Ukrajini. Do promjena će doći, ili je prostor za te igre secesije, ovo što je Dodik stalno najavljivao, sad je stao, ili što je zanimljivo, najavljivo taj referendum i nezavisnost za Republiku Srpsku, taj prostor je u stvari nestao. Nije se smanjio, nego je nestao. Jer da samo podsjetim da je cela ova priča u Ukrajini počela godinama ranije, znači takozvani referendum ili referendum na Krimu, kad je Krim pripojen Rusiji i oružana pobuna u Luhansku, Lugansku i Donjecku, koje je podržala Rusija, zapravo vojska ruska je tamo bila, svakako oružje podeljeno tima koji su digli i koji su faktički ocepili jedan deo te dve pokrajine od Ukrajine. Dakle, tu je bio rat pravi koji je, čini mi se, 15.000 ljudi je poginuo. I tada je počela ova priča o tome šta je secesija i nije secesija. Ali zašto ovo govorim? Zato što to je do izvesne mere slično ovome što govori Dodik. Znači, odcepljenje od legitimne međunarodno priznate države i prostor za te priče, po mom mišljenju, u Evropi se ekstremno smanjio. Ne mislim samo na Bosnu i Hercegovinu. Ne verujem, recimo, da je u Španiji bi sad baš u ovom trenutku španski separatisti, koji su pre svega u Barceloni, ne verujem da bi sad nešto pokušali, jer prosto Evropa se boji. Ona je shvatila da secesija po pravilu vodi u rat. I ovaj rat je došao 10 godina kasnije. Druga je tema što je ovo rat izazvan spolja, jer Rusija upala, a u Bosni bi bio, ajde kažem, unutrašnji, ali svejedno bi on dodirnuo i Hrvatsku i Srbiju. Dakle, Evropa je sad to shvatila, nadam se, do kraja. I nema više prostora za secesiju. Dakle, u tom smislu se promenilo u regiji, a ista stvar je nestabilnost u Crnoj Gori. Neće niko nevolje u regionu i samo što Evropi treba da kažem simbolički još jedan rat na Balkanu, koji inače u Bosni, kao što vi odlično znate i bolje od mene, odneo 100.000 života. Dakle, Evropa nema više ni razumevanja ni simpatije za secesionističke priče i to je u ovom trenutku, ta vrata su po meni kompletno zatvorena. Pa to je problem Evropske unije, ruku na srce. Nažalost, on ima odlične odnose sa Vučićem. Odnosi su tako dobri da njegov zet radi razne poslove po Srbiji, dakle i korisni za Orbanovu porodicu. Orban je počeo da se meša dosta više u region. Ja govorim o njegovoj novčanoj podršci zajmu Republici Srpskoj i poseti Dodiku. Dakle, on je razvio neke ambicije specifične da bude neki faktor u regionu, iako on zapravo nije faktor u regionu. On može da bude faktor samo u državama koje imaju veću mađarsku manjinu. U Srbiji se ona smanjuje i uglavnom s njom nema nikakvih problema u Srbiji, ali je velika mađarska manjina u Rumuniji i u Slovačkoj. Ima je inače i u Ukrajini. Tako da ovo što on govori ima jedan vrlo neprijatan prizvuk, jer prvo jedan broj Mađara, ne tako više veliki, živi u Ukrajini, a drugo, on u stvari na jedan dosta arogantan način, karakterističan za njega, on izaziva zapravo Evropu. Niko nije rekao da evropske države nisu nacionalne države, ali ta politika je, ja ću imati svu korist od toga što su u Evropskoj uniji, dosta investicije otišlo u mađarsku firmi zapadne Evrope,
i mađarska ekonomija, zahvaljujući tome, je relativno dobro, to nije mnogo jaka ekonomija, ali Mađarska je otprilike veličine po broju stanovnika Srbije, možda malo više, ali njen bruto proizvod je skoro dva puta veći od bruto proizvoda Srbije. Dakle, korist je imao od ulaska u Evropsku uniju. Mislim da će na ovo pitanje morati odgovara Evropska unija, ali i njemu je dosta smanjen prostor i on je osudio rusku intervenciju u Ukrajini. On jedino ne dozvoljava da preko teritorije Ukrajine preleću avioni koji nose naoružanje za ukrajinsku vlast, legalnu vlast. Avioni onda lete preko Bosne, preko Hrvatske, znači idu nešto zaobilazno. I na to je Zelenski aludirao, na nedostatak solidarnosti sa ljudima koji ginu i koji, kao što vidimo, zločini se teški vrše nad njima. Međutim, to je Orban i, nažalost, jedan veliki broj glasača u Mađarskoj je glasao za takvu politiku koja je politika nesolidarnosti, rasizma prema svemu što je drugačije u Evropi i jednog koristoljublja, da ti imaš korist, ali ne želiš da učestvuješ u zajedničkim akcijama onoga što čiji si član po Evropskoj uniji.